Socijalistička omladina opštine Stara Pazova osnovana je 2012. godine, broji oko stotinjak članova i dosta je doprinjela omasovljavanju partije, ali prvenstveno se bavila socijalnim pitanjima. Imali smo razne akcije u vidu pomoći socijalno ugroženima, deci delili paketiće. Jedan od planova socijalističke omladine opštine Stara Pazova za budući period je stvoriti uslove kako bi mladi bolje mogli da iskoriste svoje vreme. U opštini Stara Pazova je potrebno podići svest kod mladih o zaštiti životne sredine, kao i potrebno izgraditi dosta više igrališta za decu i starije, kako ne bi im kafići i druga mesta odvlačilo pažnju. Da li je ovo za sada samo na nivou ideja ili možda imate i plan kako to finansijski sve ostvariti? Pa za sad je na nivou ideja, ali nadam se da ćemo u narednom periodu prikupiti finansijska sredstva preko pokrajine ili drugih organizacija da bi to ispunili. Milovan Čobanović ostaje i dalje predsjednik Saveta socijalističke omladine, a u radu će mu pomoći 5 potpredsjednika i sekretar koje je Savet izabrao na ovoj drugoj konstitutivnoj sednici.